Početkom mjeseca aprila Lukava će biti domaćin jednog velikog međunarodnog sportskog događaja. 3., 4. i 5. aprila u našem gradu održat će se Evropsko klupsko takmičenje u sjedećoj odbojci, na kojem će nastupiti ukupno 5 ekipa. Za organizaciju ovako velikog sportskog događaja potrebna su veća financijska ulaganja. Tim povodom delegacija Skisosinova Bosne održala je sastanak sa načelnikom Delićem, koji se saglasio da općina uzme učešće u finansiranju ovog Evropskog klupskog takmičenja u sjedećoj odbojci. Mi smo usaglasili se da je to za samu općinu uistinu bio teško provariti zadatak, pa smo se dogovorili da Sinovi Bosne urade neki predlog budžeta sa stavkama koliko očekuju iz kog izvora da se može eventualno namiriti. Bilo bi dobro i neophodno, ja očekujem da će se uključiti i vlada kantona i vlada federacije na neki način, da ćemo i kroz ove reklame, da će dio prihoda prikupiti, pa ćemo da vidjeti. Evo ostaje, za danas je dogovoreno da oni sjedu i naprave neki njihov prijedlog raspodjele, da kažemo, po izvorima finansiranja i da donesu, pa da onda vidimo šta realno možemo i kojom ćemo to tehnikom napraviti. Dakle, ja očekujem da ćemo, kako smo to rekli, malo prije napraviti tu manifestaciju, da bude kako treba, da nikome ne puknu leđa, a da ipak ne, da osvjetlamo obrazi i države i sportskog kluba naše Sinovi Bosne. Općina će participirati, tražit ćemo načina da participiramo koliko god je moguće, bolje, jače i više, ali evo ja sam skrenuo pažnju, mislim da znaju kako se i budžetira i planira i da je godina već krenula i da smo mi već u zamahu i da je kratak vremenski period i sve su teškoće koje trebamo iznijeti da bi sve prošlo kako treba. Kada je u pitanju sama podrška za ovo takmičenje, projekat je, evo, kao što smo i sami kazali, možda u posljeratnoj istoriji u Lukavcu ovdje najzahtjevniji kada je u pitanju klupsko takmičenje. Jako mnogo je troškova, a ono što očekujemo mi svakako je, osim podrške općine Lukavac, evo, danas smo imali priliku i sa načelnikom po prvi put razgovarati na ovu temu, on je izrazio spremnost da bude dijelom ove priče, naravno u nekom omjeru koji će biti prihvatljiv i koji će općina moći ispoštovati, da bude partner, pokrovitelj ili bilo šta drugo ovog takmičenja, a ono što mi očekujemo, što će biti narodna aktivnost, je posjeta vlade Tunanskog kantona, od koje također očekujemo podršku. Vidjet ćemo šta možemo i na nivou federacije, obzirom na projekat, evo kao sam rekao, jako složen, jako skup, jako zahtjevan tehnički, ali evo vjerujem da, obzirom da je ovo prvi put da u Bosni i Hercegovini u Lukavcu organizujemo Evropsko klupsko takmičenje, zvanično takmičenje na koje smo se plasirali kao treća plasirana ekipa Premijer lige Bosne i Hercegovine iz protekle godine, da će to biti sve u najboljem redu, da će prepoznat značaj podrške ovako jednom projektu i općina i kanton i federacija, te da ćemo svi zajedno poslati jednu izuzetnu poruku Evropi i svijetu ovdje iz Lukavca. Radi se o najznačajnijem projektu kojeg u svom višedecenijskom postojanju organizuje Skiso Sinovi Bosne i Lukavac. Pored domaćina Sinova Bosne, novom takmičenju učešće će uzeti ekipa Zagreba, koja će biti pojačana sa mnogim reprezentativcima Hrvatske, ekipa Laktaša, Koromana iz Turske, koja se za ovaj sportski događaj pojačala sa par iranskih reprezentativaca, te ekipa iz Italije. I pored toga, naši momci su optimistični, te vjeruju da će se plasirati na završni turnir koji bi se trebao igrati u Italiji. Pa mi smo napravo bili poprilično sretni žijebom, ono, mislili smo da je to lagano, da je to okej. Sam po sebi se nametnuo direktni konkurent Zagreb, za to eventualno prvo mjesto, međutim situacija se poprilično uzbilja nakon što smo dobili informacije da je ekipa iz Turske angažovala pojačanja iz Irana, što samo po sebi daje jednu posebnu dimenziju u ovom takmičenju. I od Zagreba očekujemo da dođe sa nekom ekipom koja će biti odraz reprezentacije Hrvatske, a isto tako i ekipa Laktaša, tako da situacija je veoma ozbiljna, ali evo mi smo već prije mjesec dana počeli pripreme, imat ćemo i neke pripremne aktivnosti, turnir u Brčkom narodnog vikenda, očekujemo i 2-3 prijateljske utakmice, tako da vjerujem da ćemo ući spremni u nekom takmičarskom ritmu u ovo takmičenje, te da ćemo ostvariti plasman na završnicu u Napoli. Potrebna sredstva za organizaciju prve faze takmičenja iznose oko 16.000 konvertibilnih maraka, a kako istaknuto, u najznačajnije troškove spada angažovanje delegata i pomoćnih lica. Sličan iznos novca je potreban za drugu fazu, koja bi se aktivirala ukoliko bi se Sinovi Bosne plasirali na završnicu turnira.